Zahvaljujući dobre saradnje sa opštinom u izgradnju montažne hale i rekonstrukciju i izgradnju sportskih terena, Ministarstvo omladine i sporta je u proteklom periodu za opštinu Paraćin izdvojilo oko 27 miliona dinara. Samo montažna hala sportova finansirana je preko nacionalnog investicionog plana sa 17 miliona dinara. Ja bih najprej da izrazim svoje zadovoljstvo, sam danas u Paraćinu na ovom objektu koji, kako vidite, teče po planiranim dinamičkim planovima. Ministarstvo omladine i sporta je izdvojilo ukupno 17 miliona dinara za završetak ovog objekta koji je sada iza nas. Osim ovog objekta mi smo finansirali 8 miliona za rekonstrukciju i za izgradnju malih sportskih terena u opštini Paraćin i ovih dana treba da počne izgradnja malog sportskog terena u naselju Davidovac sa vrednosti 2 miliona dinara, što ukupno znači 27 miliona dinara u zadnjih nekoliko meseci. To je pokazatelj koliko je Ministarstvo omladine i sporta spremno da pospeši i poboljša uslove za bavljanje kako profesionalnog sporta, tako i onog rekreativnog i masovnog sporta. Znači, mi ćemo nastaviti ovom dinamikom i sigurno već koliko za par meseci, već smo to danas i pričali o tome, da se nađe neka parcela, neka lokacija koja je namenjena za sportski objekat i da počnemo izgradnju jednog objekta koji će se koristiti samo za školski sport. A u duhu akcije da pospešimo uslove za bavljanje školskim sportom, jer smatramo da deca tog uzrasta 10-12 godina treba na vreme da budu usmerena ka sportu i samo na taj način ćemo decu skloniti sa ulice i usmeriti ih u prave vrednosti, a to je sport. Kako su termini za treninge u postojećoj hali sportova zauzeti svakodnevno od 8 ujutru do 1 sat posle ponoći, izgradnja montažnog objekta bila je neophodna. Zajednički cilj opštine i ministarstva je da se obezbede što bolji uslovi za bavljenje sportom, naročito školske omladine. Zahvaljujući odličnoj saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta, mi smo danas u prilici da ovde posetimo i vidimo ove radove na novoj hali sportova i vidimo da radovi teku odlično. Ja se zahvaljujem pomoćniku ministra gospodinu Zlatanoviću što nam je u celom toku aktivnosti oko izgradnje ove hale zaista bio od pomoći i puno je učinio da Paraćin i dobio ovu sportsku halu i ova sredstva i da krenu ovi radovi na vreme. Nadam se da ćemo u skladu sa današnjim razgovorima u narednom periodu napraviti uslove kad je u pitanju Ministarstva omladine i sporta da još jedan teren sa veštačkom travom napravimo kako bi ova deca mogla da treniraju u što boljim uslovima i kako ne bi čekali do kasnih večernjih sati da dođu na red za trening. I siguran sam da ćemo to i u narednom periodu da uspemo da učinimo. Montažna hala, površine 800 kvadrata, koja bi trebalo da bude završena do početka maja, koristit će se za košarku, odbojku i tenis.